sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U presudi sudija Donato je u San Francisku odbacio Trumpov argument da je Twitter prekršio njegovo pravo na slobodu govora zagarantovano prvim amandmanom Ustava SAD-a, prenosi Reuters. Twitter i druge socijalne platforme zabranile su Trumpu da koriste njihove usluge nakon što je veliki broj njegovih pristalica napao Capitol SAD u neredima 6. januara 2021. godine. Napad je usledio posle Trumpovog govora u kojem je ponovio da je njegov izborni poraz u novembru bio posljedica široko rasprostranjene prevare, što je tvrdnja koju je odbacio veći broj sudova kao i državni izborni zvaničnici.